Plinjarski savez Srbije je domaćin balkanskog prvenstva u plinjarskoj orijentaciji koja će se na Zlatiboru održati ovog vikenda u subotu. Reč je o takmičenju u organizaciji Balkanske plinjarske unije. Na takmičenju će učestvovati 5 reprezentacija, toliko ih se i prijavilo, sa nekih 140 učesnika. 140 učesnika će se takmičiti u, naravno, seniorskoj, ali će ovdje biti i juniorska i pionirska kategorija. Dakle, jedno lepo takmičenje, nadamo se dobrom vremenu i dobrim uslovima na stazama, prostorima koji su definisani za ovo takmičenje. Predstojeći program takmičenja, naravno, održava se pod pokroviteljstvom Ministarstva sporta, naravno po redovnom programu koje Plinjarski savez Srbije ostvaruje u okviru nacionalnog programa i međunarodnog programa takmičenja.